islamske zajednice već drugu godinu zaredom, odnosno drugi Ramazan zaredom. Prošle godine smo svake nedelje organizirali iftar i napravili smo 4 iftara tokom Ramazana. Ove godine smo odlučili da povećamo broj iftara i pravimo, ako Bog da, 10 iftara, ovo nam je 8. iftar, imamo još 2, ako Bog da, koje ćemo realizirati, znači, u tokom ovog Ramazana. Ideja je bila da iskoristimo ovaj prelipi ambijent Osman Kapetanove medrese u Gračanici, da bismo da bismo uljepšali samu ramazansku atmosferu u ovom gradu Gračanici. Nemamo neki poseban broj ljudi koje pozivamo, znači svi su pozvani na iftar, svi mogu donijeti nešto svoje, neki svoj specijalitet, nikoga ne vraćamo, nikoga ne odbijamo, znači svi mogu doći učestvovati u iftaru ako žele, a ne moraju donijeti ništa, mi također imamo pripremljenu hranu za njih. Također dovodimo i poznate bosansko-hercegovačke alime, djelatnike islamske zajednice, i razne druge značajne ličnosti iz našeg kulturnog i javnog života. Pod broj 1, braćo moja i sestre, dakle, bogobojaznost da imamo. Dakle, da budemo bogobojazni robovi svog stvoritelja. Druga stvar, kako da promijenimo stanje, odnosno odnos muslimana spram drugog muslimana, i treće, kako da sačuvamo sebe i porodice svoje u vremenu ahiri zemana, dakle u vremenu iskušenja, u vremenu kada su sve zle strelice uprte u vjernike, u iskrene Allahove dželešanuhu robove. Uzvišeni Allah dželešanu nas pozorava na više mjesta, pa kada govori, odnosno kada počinje sa kuranskim ajetima, ja ejuheledine amenu, ovi koji vjerujete, a mi svakako, dakle posebno koji smo večeras ovdje okupljeni, jesmo vjernici, alhamdulillah, i jesmo oni koji smo odani uzvišnom Allahu dželešanuhu. A Ibn Mes'ud radijallahu ta'ala anhum kaže, kada čujete riječi sa kojima Allah dželešanuhu, dakle, počinje ja ejuhelledine amenu, ili kuranske ajete koji počinju sa riječima o vi koji vjerujete, dobro, kaže, načulite svoje uši, jer posle ovih riječi ja ejuhelledine amenu, ovi koji vjerujete, dolaze, dakle, dobra koja se naređuju, koja će za nas biti dobro i na ovom i na budućem svijetu, ili zabrane koje se zabranjuju na ovom svijetu, i ako ih se budemo čuvali, bit ćemo sretnici na budućem svijetu.